Iverex, Živjenice. Projektovanje i proizvodnja kuhinja i plakara po mjeri i želji. Kupujte s povjerenjem. Vaš Iverex. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Huliganstvo se sa sportskih terena prenijelo i na ulice. 15. oktober 2013. ostaće upisan zlatnim slovima u istoriju BH fudbala. Popis u Bosni i Hercegovini zvanično je završen, a prvi preliminarni rezultati očekuju se za 90 dana. Jesu li opravdana stalna poskupljenja osnovnih životnih namirnica? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Nešto novo u usluzi friziranja. Masaža u fotelji za pranje kose. Uz vrhunske profesionalne preparate i tim stručnjaka koji brinu o vama, je najbolje što možete poželjeti za sebe. Dođite u frizerski salon Dalma D&D na 4. spratu robne kuće Omega. Nazovite 035 273 003. Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Pratite vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo, u okviru koje donosimo pregled događaja koji su obilježili ovu sedmicu, ali i današnji dan. Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Huliganstvo se sa sportskih terena prenijelo i na ulice. Naime, danas u poslijepodnevnim satima na putu prema Bijeljini, navijači željezničara su izašli iz autobusa na Brčanskoj Malti i polupali stakla na obližnjim objektima. Prema tvrdnjama očevidaca, autobusa navijačima zaustavio se na semaforu, a navijači su prisutnima u ljetnoj bašti dobacivali pogrdne riječi. Nekoliko mladića koji su sjedili u bašti ugostiteljskog objekta Harfa, navodno im je uzvratilo istom mjerom, nakon čega je nekoliko navijača izašlo iz autobusa i počelo sa uništavanjem izloga i inventara lokala. Povrijeđenih u ovom incidentu nije bilo. Uviđaj su izvršili pripadnici policijske uprave Tuzla, koji i dalje radi na dokumentovanju navedenog krivičnog djela, a kako saznajemo, autobus sa navijačima je zaustavljen na području Slavinovića, gdje je utvrđen identitet učesnika incidenta koji su prevedeni na saslušanje, dok je ostatak navijača pod jakom policijskom pratnjom vraćen u Sarajevo. U svijetu sporta i navijanja, ali u pozitivnom kontekstu ovoga puta. Je li tako, Selma? Svakako. 15. oktobar 2013. godine ostaće upisan zlatnim slovima u istoriju bosansko-hercegovačkog fudbala. Naši Zmajevi su se plasirali na svjetsko prvenstvo u Brazilu 2014. godine. U svim bosansko-hercegovačkim gradovima tim povodom organizirana su ulična slavlja do ranih jutarnjih sati. Ovom pobjedom i plasmanom ispunjena je želja bosansko-hercegovačkih navijača i građana naše zemlje koji su pratili nastupe Zmajeva od prvog dana kvalifikacija. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine pobijedila je sinoć u Kaunasu reprezentaciju Litvanije sa 1-0 i plasirala se na svjetsko prvenstvo koje će naredne godine biti održano u Brazilu. Strijelac jedinog pogotka bio je napadač reprezentacije Bosne i Hercegovine Vedad Ibišević. Bosna i Hercegovina je novom pobjedom ostala na prvom mjestu kvalifikacijske grupe G. Hiljade navijača nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine preplavilo je sinoć ulice bosansko-hercegovačkih gradova, gdje su slavili pobjedu nad Litvanijom i istorijski plasman Bosne i Hercegovine na svjetsko prvenstvo u Brazilu. Čeras ludilo, očekivali smo pobjedu, nema šta, bilo je teško, ali eto, uspjeli smo savladati, hvala Bogu. Ništa, ludilo, idemo u Brazil, idemo tamo po medalju, nema šta. Ako Bog, idemo do Brazila. Komentar na utakmicu. Šta reći, suvišno, šta god da kažem. Hoće neko reći nešto, komentar na utakmicu. Pa, bili smo bolji, morali smo dobiti. Mi smo imali šansu, idemo u Brazil, a oni nisu imali nikakve šanse. Kako komentarišete pobjedu reprezentacije Bosne i Hercegovine? Nema, najsretniji smo.
najsretniji smo. Idemo u Brazil. Idemo. Do finala guramo. Šokirana sam. Stvarno, ne znam. Komentarši ponaka za reprezentaciju. Svaka čast. Idemo u Brazil, to je to, nema dalje. Čao. Slavlje BH navijača potrajalo je do kasno u noć, a hiljade navijača dočekalo je naše reprezentativce u Sarajevu da bi zajedno proslavili plasman na smotru najboljih nogometnih ekipa svijeta. Nakon slijetanja aviona iz Litvanije u Sarajevo održana je i preskonferencija naše fudbalske reprezentacije. Safet Sušić je između ostalog u šali rekao da je mnogim igračima naše reprezentacije susret sa Litvanijom bio oproštajna utakmica zbog ponašanja u avionu. Pozdravljam sviju prije svega i da vam kažem da možete da uslikate ove igrače, da ih snimate, jer mnogima je ovo bila oproštajna utakmica za ovo ponašanje u avionu koje su imali po našem povratku. Mislim da većina njih ne zaslužuje više mjesto reprezentacije. Pogledajte i dio atmosfere iz najelitnijeg tuzlanskog restorana u hotelu Tuzla. Riječ je o nacionalnom restoranu koji je svojim stalnim gostima i posjetiocima u dane Bajrama priredio večer za nezaborav. Sve začinila pobjeda nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine i direktan plasman na svjetsko prvenstvo u Brazilu, tako da je slavlje potrajalo do ranih jutarnjih sati. Državljani Bosne i Hercegovine izuzeti su iz potrebe pribavljanja viza za ulazak, izlazak, prolazak i boravak na teritoriji Brazila do 90 dana, računajući od datuma prvog ulaska u zemlju za sljedeće putne isprave. Međutim, prema informacijama sa službene web stranice Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, onima koji žele putovati u zemlju u koju će se naredne godine igrati svjetsko fudbalsko prvenstvo, na koje se sinoć plasirala i naša zemlja, savjetuje se oprez zbog zabilježene visoke stope kriminaliteta. Popis u Bosni i Hercegovini zvanično je završen 15. oktobra, a prvi preliminarni rezultati očekuju se za 90 dana. Dok su mnogi bili nezadovoljni procesom popisa, pitanjima i ponašanjem popisivača, ima i onih koji su ostali nepopisani. Provjerili smo šta će biti sa ovim građanima i da li postoji mogućnost njihovog dodatnog popisivanja. Mujo Đulović iz naselja Gornji Pasci jedan je od onih građana koji neće ući u ukupan broj stanovnika Bosne i Hercegovine. Tvrdi da mu se popisivač na vratima pojavio samo jednom, te da je rekao da će navratiti ponovo. Narednih dana, kako kaže, on i njegova supruga svaki su dan čekali popisivača, no on se nikada više nije pojavio. Međutim, kad sam vidio da nema od tog ništa, u ponedeljak, ne znam koji datum bio, sam nazvao popisnu komisiju. Gospođa mi je se javila, neka nije se predstavila, uzela je moje podatke, broj telefona i rekla da će naći popisivača iz tog djelokruga gdje obavljao. Međutim, nitad se nije mi niko javio. Slučaj Muje Đulovića nije usamljen. Nadležnom entitetskom tijelu, Federalnom zavodu za statistiku, javlja se sve više građana koji su ostali nepopisani. Oni se, kako je saopćeno, iz zavoda nemaju kome žaliti, jer o dodatnom popisu nema ni govora. Imamo jako puno poziva, ali s obzirom na to da je ovaj datum popisa regulisan, znači zakonom o popisu, i to ovaj članom 3, gdje se tačno navodi da će se popis provesti u periodu od 1. do 15. aprila 2013. godine prema stanju na dan 31. marta, bilo kakvo popisivanje nije moguće naknadno. Svaki popisivač bio je dužan 3 puta doći na jednu adresu, a građani su bili dužni da se jave popisnoj komisiji ukoliko im dogovoreno vrijeme ne odgovara. Domaćinstva koja su znala da će u periodu od 1. do 15. oktobra biti odsutna, imala su mogućnost da se prijave u popisnu komisiju lokalne samouprave. No bez obzira da li su u cijelom procesu zakazali građani ili popisivači, činjenica je da ima onih koji su ostali i ostaće nepopisani. Ako je za utjehu, iz Zavoda za statistiku Federacije Bosne i Hercegovine poručuju da ni u drugim zemljama nijedan popis nije u 100% procentu obuhvatio sve građane jedne zemlje.
Iako srbijanski mediji najavljuju poskupljenja osnovnih životnih namirnica i do 30%, Udruženju za zaštitu potrošača Tuzlanskog kantona smatraju da bi tako nešto bilo neopravdano kada je u pitanju bosansko-hercegovačko tržište. Tiha poskupljenja su prisutna svakodnevno, a sva dešavanja povezuju se sa manipulacijama trgovačkih lanaca. Kada se osvrnemo na 2013. godinu, u odnosu na ranije godine, zabilježeni su značajni prinosi kako u žitnim kulturama, tako i u povrtnim i voćarskim. Dobar urod pšenice sa trendom pada cijena brašna na tržištu trebao bi usloviti dodatna smanjenja mnogih životnih namirnica, a ne potrošačima plasirati najave o vrtoglavom porastu istih, smatraju u Udruženju za zaštitu potrošača Tuzlanskog kantona. Smatramo da apsolutno nema nikakvog osnova da neko tvrdi ili da koristi informaciju da će prehrambeni proizvodi poskupiti 30% u Srbiji i da će se to naravno, u tom slučaju bi se to naravno prenijelo na Bosnu i Hercegovinu. Činjenica je da je potrošački promet zbog niske kupovne moći građana Bosne i Hercegovine u padu, a ovakve najave bi ih podstakle da troše i posljednju marku na kupovinu nekih zaliha kako bi sebi olakšali predstojeći period mogućeg poskupljenja namirnica. Ne treba zaboraviti na manipulaciju trgovačkih lanaca koji kroz razne najave o povećanju cijena ili istaknutim artiklima sniženja privlače kupce da više troše. Mi imamo situaciju da cijene stalno tiho rastu, znači rastu u malim procentima, svakodnevno se nešto malo poveća, pa čak ta povećanja idu i preko onih famoznih smanjenja neto gramaže. U tržišnoj utakmici i mogućnosti slobodnog formiranja cijena, mnogi trgovački lanci koriste mogućnost bolje zarade, sve na uštrb i onako lošeg standarda građana Bosne i Hercegovine, kojih je sve više ispod granice siromaštva. Kolegij općinskog načelnika Tuzle u četvrtak je prihvatio nacrt budžeta općine Tuzla za 2014. godinu. Ukupna sredstva od približno 43 miliona konvertibilnih maraka raspoređena su za finansiranje javne potrošnje u općini Tuzla u skladu sa nadležnostima općine kao lokalne samouprave. Pogledajmo u nastavku prilog koji smo zabilježili na kolegiju općinskog načelnika. Ukupno planirani prihodi u nacrtu budžeta općine Tuzla za 2014. godinu iznose 43 milijuna 111 hiljada 489 maraka, te su planirani na osnovu ostvarenja iz 2013. godine, što je više za 1,31%. Općina Tuzla godinama je suočena sa problemom manjeg povrata sredstava od PDV-a od strane Federacije Bosne i Hercegovine, te je za posljednjih 8 godina uskraćena za čak 52 miliona maraka ili za 7 miliona maraka godišnje. Načelnik Jasmin Imamović ističe da su to značajna sredstva te se nada da će se situacija vrlo brzo promijeniti nabolje s obzirom da će resorno federalno ministarstvo uskoro obračun povrata sredstava formirati na osnovu novih podataka o broju stanovnika nakon obavljenog popisa u Bosni i Hercegovini. Kad je u pitanju posebni račun, on se najviše puni ukoliko to ili sredstvima sa viših nivoa posebne namjene za gradnju komunalnih objekata, prodajom zemljišta i naplatom rente. Planirana sredstva budžeta za 2014. godinu bit će približno raspoređena kao i prethodnih godina. I dalje će se pokušati finansirati osnovne potrebe u oblasti komunalne infrastrukture, što je osnovna nadležnost općine Tuzla, i u tom cilju je iz budžeta planirano izdvojiti 33% sredstava ukupno, znači, raspoređenih. Zatim je tu oblast društvenih djelatnosti sa negdje 17% ukupno raspoređenih sredstava u budžetu. Jedino povećanje u budžetu za narednu godinu planirano je za socijalnu kategoriju stanovništva za 30%. Mjere štednje i dalje će se provoditi u dijelu davanja za potrebe uposlenika. Ostaju mjere štednje na snazi, nema prijema novih do daljnjega. Zahtjev moj službama, bolja iskorištenost svakog postojećeg uposlenika, veća efikasnost i rad. Dakle, povećanje efikasnosti i ekonomičnosti na takav način. Jer sigurno je da ima onih koji ne rade baš svih 7,5 sati koliko je to potrebno.
Na putu od nacrta do prijedloga budžeta za 2014. godinu radit će se na balansiranju i ravnopravnijem odnosu sredstava u oblastima kulture i sporta, istakao je Imamović. Zahvaljujući preventivnom djelovanju te angažmanu službe civilne zaštite općine Tuzla na sanaciji klizišta, u proteklom periodu nisu zabilježena pokretanja i pojave novih klizišta. Veliki dio posla urađen je i na čišćenju vodotoka te regulaciji oborinskih i otpadnih voda. U cilju sprečavanja pojave novih te aktivacije starih klizišta u proteklom periodu urađena je sanacija najkritičnijih klizišta na području općine Tuzla. Prema podacima službe civilne zaštite urađena je sanacija 7 klizišta, među kojima posebno treba istaći klizište u naselju Borić. Moram napomenuti da su radovi na sanaciji klizišta Borić tekli nešto sporije iz razloga što je paralelno rađeno sa postavljanjem vodovodne i kanalizacione mreže, tako da je veliki broj građana iz naselja Borić u 2013. godini priključen na gradsku vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Konačno je asfaltirana i cesta u Bogumilskoj ulici, čime je projekat sanacije klizišta na ovom području u cijelosti završen. Na sanaciju puteva utrošeno je oko 400.000 konvertibilnih maraka. Radovi na sanaciji puteva tekli su sporije kako bi se posao što kvalitetnije uradio i kako se istome ne bi moralo vraćati kroz par godina. U sklopu te sanacije rađena je sanacija puta Đinđička džamija, bolnica Gradina, tako da su radovi bili planirani da se okončaju u aprilu mjesecu 2013. ali završeni su tek u oktobru upravo iz tih razloga. Općina Tuzla je u 2013. godini pokrenula izradu projektne dokumentacije na sanaciji još dva klizišta, a riječ je o klizištima u naseljima Par Selo i Kiseljak. Radi se o lokalitetu veće površine, te izrada projektne dokumentacije trajala duže od predviđenog roka. Do kraja oktobra trebao bi biti izabran izvođač radova projektne dokumentacije, na osnovu čega će se u 2014. godini od viših nivoa vlasti moći tražiti dodatna novčana sredstva. Moram još jedno napomenuti da uporedo sa ovim aktivnostima na sanaciji klizišta radimo i čišćenje vodotoka i radimo oborinske i otpadne vode, što je također jedna od preventivnih mjera da ne bi došlo do većih poplava i do klizanja tla. Tokom iduće sedmice, ističe Aščerić, javnosti će biti prezentirani svi realizovani projekti te utrošak financijskih sredstava u sanaciju klizišta. U povodu 16. oktobra Svjetskog dana hrane, Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine u saradnji sa nadležnim državnim institucijama entiteta i Brčko distrikta podsjetila je javnost da kontinuirano preduzima mjere u cilju zaštite zdravlja potrošača, što se na najbolji način postiže kroz usaglašavanje propisa o hrani sa legislativom Evropske unije u koju su ugrađeni najnoviji naučni standardi. U proteklom periodu na prijedlog agencije donesen je i objavljen Zakon o genetski modificiranim organizmima, te ukupno 111 propisa o hrani, naredbi i uputstava, koji su osnov za sprovođenje mjera zaštite zdravlja potrošača i omogućavanje ravnopravnog položaja proizvođača hrane u Bosni i Hercegovini. Također, agencija na osnovu zaprimljenih obavijesti putem sistema za brzo uzbunjivanje za hranu i hranu za životinje u saradnji sa nadležnim inspekcijskim organima poduzima neophodne mjere u cilju otklanjanja i minimaliziranja rizika porijeklom iz hrane. Procenat neispravnih uzoraka hrane u pravilu se kreće negdje između 4 i 5%. Evo, za prvi 9 mjeseci ove godine procenat neispravnih uzoraka je negdje oko 3,5 do 4%, što je zaista prilično nizak procenat. Po pitanju procenta neodgovarajućih uzoraka hrane koji se analiziraju u nadležnim laboratorijama, kao i bolesti koje se prenose putem hrane, nema značajnijih odstupanja od situacije u zemljama okruženja i Evropske unije. Iz agencije podsjećaju subjekte u poslovanju sa hranom da je, shodno odredbama Zakona o hrani, na njima primarna odgovornost za osiguranje zdravstveno ispravne hrane, a potrošačima u cilju zaštite zdravlja da se pri pripremi, rukovanju i čuvanju hrane pridržavaju preporuka nadležnih institucija, te da obrate pažnju na sadržaj deklaracije, naročito rok upotrebe.
Posljednji primjeri na tržištu pokazuju i pozitivne situacije u kojima proizvođači sami reaguju. Evo Eva Sardina, baš je sam proizvođač ukazao dakle na jednu grešku u pakovanju, znači oštećenje ambalaže. To je jako važno. Mi zaista dobijamo informacije i od proizvođača, dobijamo od uvoznika, dobijamo i od samih potrošača. Svi mi, naravno, kad kupujemo hranu, treba da obratimo pažnju i gdje kupujemo hranu i kako ta hrana izgleda. Iz agencije podsjećaju da svaki potrošač treba da zna kome treba da se obrati i ko je odgovoran da preduzme odgovarajuće mjere u slučaju neispravnosti hrane. Agencija trenutno radi tri važna monitoringa hrane, a između ostalog pokazat će se kakva je sadašnja situacija sa aflatoksinom. Redakciji Radio Slon obratio se gledatelj žaleći se na sve veći broj nesavjesnih vozača u naselju Slavinovići zbog prebrze vožnje, nepostojanja pješačkih prelaza i ležećih policajaca, cestu koja povezuje trotoar pored takozvane zgrade Kapućino i šetalište nemoguće je preći. Provjerili smo da li će nadležna služba uskoro riješiti ovaj problem. Cesta koja spaja tuzlanska naselja Sjenjak i Slavinovići napravljena je prije 15 godina. Zbog preopterećenosti magistralnog puta saobraćajem, ova cesta vremenom je postala alternativni ulaz, odnosno izlaz iz Tuzli. Iako je brzina kretanja vozila ograničena do 40 km na sat, nesavjesni vozači ovom ulicom jure kao da je magistralni put, navodi u pismu mještani naselja Slavinovići, odnosno stanari takozvani zgrade Kapućino. Time je sigurnost pješaka, posebno djeci, znatno ugrožena. Dodatni problem stvara nepostojanje ležećih policajaca i pješačkih prilaza, zbog čega je do šetališta koji se nalazi preko puta zgrade ponekad nemoguće doći. U nadležnoj službi ističu da će se uskoro pristupiti rješavanju ovog problema. U svrhu svega toga služba za komunalne poslove će raditi na tome da obilježi pješačke prilaze na dva ili tri mjesta koliko budu dozvoljavale prostorne mogućnosti. O uvođenju ležećih policajaca u ovom trenutku ne razmišljamo, jer efekti koje smo dobijali postavljanjem ležećih policajaca bili su kontraefekti, jer su ljudi tražili da se skinu. Na putu postoji nekoliko upozoravajućih traka koji su jedva primjetne, ističu mještani. Njihovoj sanaciji pristupit će se kada vremenske prilike budu dozvoljavale, odnosno kada temperatura zraka bude iznad 10 stepeni Celzijusa, napominju u službi za komunalne poslove i izgradnju mjesnih zajednica općine Tuzla. Građane je zanimalo da li je u planu izgradnja pješačkog mosta koji bi povezao šetalište sa stambenim objektima koji se nalaze na drugoj strani rijeke Jale. Kako navodi, trenutno postoji samo dva mosta, onaj koji vodi do bolnice Slavinovići i drugi koji se nalazi u neposrednoj blizini policijske stanice. U ovom trenutku, dakle, prema projektnoj dokumentaciji koju imamo za sliv rijeke Jale, dakle, regulacija koja je rađena, sljedeće što će se raditi, to je u Slavinovićima radi se most T9 raskrsnica, dakle, produžetak južne saobraćajnice od Hametove pijace koji će ići podno bolnice Slavinovići i izlaziti na raskrsnicu gdje sada nalazi onaj drveni most u Slavinovići. Neposredna blizina stadiona i teniskih terena te nekoliko super i hipermarketa uslovljava stalni dolazak građana sa automobilima u ovaj dio grada. Zbog toga je neophodno urediti još parking mjesta kako se nesavjesni vozači ne bi parkirali na trotoare i time dodatno otežavali kretanje mještana ovog naselja. Efikasno korištenje energije podrazumijeva primjenu energetski efikasnih materijala, uređaja, sistema i tehnologija koji su dostupni na tržištu s ciljem smanjenja utroška energije uz postizanje istog efekta. Energetski efikasni stambeni objekti, ali i firme na području Tuzlanskog kantona teže tome u budućnosti. Procjenjuje se da se samo u firmama i zgradama institucija u Bosni i Hercegovini provođenje mjera energetske efikasnosti, koji ne zahtijevaju nikakva investiciona ulaganja, može postići oko 15% uštede u potrošnji energije na godišnjem nivou. U cilju promocije energetske efikasnosti, ministar industrije, energetike i rudarstva u vladi Tuzlanskog kantona Željko Knežiček upriličio je sastanak sa vlasnicima firmi koji se bave smanjenjem utroška energije. Mi jako dobro znamo da eksploatišemo ugalj. Taj ugalj jako dobro znamo da spalimo kroz termoelektranu i proizvodimo električnu energiju.
I sad nam je obaveza da idemo u nova polja energetske efikasnosti i učinkovitosti. Esad Smajlović, certificirani auditor za energetsku efikasnost zgrada, ističe kako postoje tri mjere za postizanje energetske efikasnosti. Dvije se odnose na utopljavanje zidova i zamjenu stolarije, a treća je zamjena kotla. U tom smislu mi danas ovdje imamo tri kompanije koji su doista top kompanije, vrhunske kompanije kojih se ne bi ni zemlje Beneluksa postidjele. Herceg Srebrenik jedna je od tri vodeće firme iz oblasti energetske efikasnosti u Tuzlanskom kantonu. Direktor ove firme, Ramiz Karić, mišljenja je da treba ubrzati aktivnosti na provođenju energetske efikasnosti, jer će, kako je kazao, u budućnosti svaka individualna kuća morati imati svoj energetski certifikat bez koga se neće moći prometovati nekretninom. U tom smislu, znači, mi danas hoćemo da prije svega poručimo, znači, i institucijama sistema, ali i široj javnosti Bosne i Hercegovine, da ovdje jednostavno se pokrenuti ta aktivnost, da svako radi svoj posao. Kontinuirana briga o okolišu, energetska efikasnost i upotreba obnovljivih izvora energije osnovni su uslovi za održivi razvoj i približavanje naše zemlje evropskim standardima. Pripreme za održavanje jednog od najvećih festivala umjetnosti u Bosni i Hercegovini bliže se kraju. Riječ je o 7. Bijenalu umjetnosti minijature Bosne i Hercegovine, na kojem će svoje radove predstaviti više stotina umjetnika iz naše zemlje, ali i dijaspore. Posao stručnog žirija je završen. Uskoro će proglasiti pobjednike i dodijeliti 4 ravnopravne prve nagrade za sve kategorije. 7. Bijenale umjetnost minijature Bosne i Hercegovine, koji će u Bosansko-kulturnom centru Tuzla biti održan od 21. oktobra do 21. novembra 2013. godine, omogućit će svim posjetiocima uživanje u raznovrsnim likovnim stvaralaštvima, kao što su slikarstvo, grafika, crtež, skulptura. Javni poziv za sve umjetnike i institucije kulture koji su željeli da uzmu učešće u ovoj jedinstvenoj i prepoznatljivoj manifestaciji, čiji je organizator i producent Bosansko-kulturni centar Tuzla, trajao je od marta. Nakon toga smo imali selekcijnu komisiju na čelu sa profesorom Bajramovićem, koja je izvršila selekciju radova i od nekih blizu 800 radova od 231 autora napravila selekciju. Sa 184 autora i 470 i nešto radova koji će biti izloženi i nakon toga je uslijedilo žiriranje. Žiri je izabrao 5 najboljih, čijim će autorima biti dodijeljene vrijedne nagrade. Njihova imena bit će poznata u ponedjeljak. Sistem glasanja je bio vrlo, to tako kažem, jednostavan. Svaki član žirija je dobio papir na kojem je morao napisati imena kome predlaže nagradu. Kad smo uporedili tih 5 papira, jer je 5 članova žirija, ona imena koja su se najčešće pojavljivala su zapravo imena koja su određivala čovjeka za nagradu. Ove godine specijalna nagrada Aleksandar Aco Adamović dodjeljuje se građaninu njemačkog porijekla, što, kako ističe Semir Fejzić, direktor Bosansko-kulturnog centra Tuzla, ukazuje na ravnopravnost učestvovanja stranaca na isti način kao i bosansko-hercegovačkih umjetnika. Iako su Ministarstvo kulture i jedno privredno društvo ukazali novčanu podršku, troškovi ovog festivala bili su mnogo veći, a nedostajuća sredstva obezbijedio je Bosansko-kulturni centar Tuzla. Svi ljubitelji kulture će od ponedjeljka imati priliku pogledati više od 400 radova likovnih umjetnika širom Bosne i Hercegovine i dijaspore. Više vijesti i snimak emisije dostupni su na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba, a vijesti pratite i putem teleteksta. Posjetite i našu oficijalnu Facebook stranicu rtvslon.tuzla kao i naš YouTube kanal. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra. Hvala vam za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja.